Ovo su vijesti regionalne televizije Novi Pazar. Poštovani gledalci, ja sam Galib Gicić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se u prethodna dva dana susreo sa posebnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Miroslavom Lajčakom, kao i sa izaslanikom Sjedinjenih američkih država za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom. Sve što je potpisano u dijalogu Beograda i Prištine, što su potpisali predstavnici Evropske unije, mora biti provedeno, a svi dužnosnici s kojima sam razgovarao znaju naše crvene linije, izjavio je Vučić uoči nove runde razgovora dviju strana. Od danas nijedno vozilo registrovano na Kosovu ne bi trebalo da se obraća bez registracione naljepnice, potvrđeno je iz Biroa za osiguranje u Prištini. Naljepnice, kako su naveli, dokazuju da je vozilo vlasništvo završilo proces registracije i da je osigurano prenosi Radio Kontakt Plus. Primjena registracionih naljepnica na Kosovu počela je 15. marta prošle godine. Iz Biroa za osiguranje nije precizirano da li će vozači snositi posljedice i kakve ukoliko upravljaju vozilom koje nema registracionu naljepnicu. Obrazovanje na bosanskom jeziku 10 godina kasnije naziv je debate koju organizuje akademska inicijativa Forum 10. Cilj je kreirati prostor za dijalog i omogućiti analizu ostvarenih rezultata i aktualnih izazova koji utiču na obrazovanje na bosanskom jeziku u školama u Sandžaku. Danas, 10 godina kasnije, postoji potreba za svojevrsnom evaluacijom procesa, prije svega iz ugla njegovog kvaliteta i održivosti. A u galeriji Multimedijalnog centra u petak 17. marta 2023. godine bit će otvorena retrospektiva, izložba i promocija monografije Muhameda Đerleka Maksa, novopazarskog karikaturiste i dizajnera. Izložba će biti održana u saradnji sa Muzejom Raz, gdje će također biti izloženi radovi. Na promociji će govoriti dr. Recep Škrijelj, istoričar umjetnosti, dr. Mehmet Slezović, slikar, grafičar, Sonja Milićević, istoričarka umjetnosti, Elmir Habibović, direktor Muzeja Raz i Amra Hođić Jejna, urednica programa galerije Multimedijalnog centra. Danas počinje proba elektronskog registra poljoprivrednih gazdinstava, što je ujedno novi korak u uvođenju sistema e-agrar, saopštili su iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Cilj probnog perioda je uočavanje mogućih nepravilnosti u funkcionisanju sistema. Svi poljoprivredni proizvođači moći će od ponedeljka 20. marta slobodno da se prijavljuju. Na ovaj način ministarstvo želi da pozove poljoprivrednike koji do sada nisu registrovali svoje gazdinstvo da preuzmu parametre za svoj e-ID broj i da provere i ažuriraju podatke o životinjama u Centralnom registru Uprave za veterinu. U Sandžaku sutra pretežno sunčano, jutarnja temperatura 3, najviša dnevna 13 stepeni. U Novom Pazaru umjereno oblačno sa povremenim sunčanim intervalima, jutarnja temperatura minus 1, najviša dnevna do 6. podeoka na Celzijusovoj skali. Toliko za ove vijesti, naredne su za 2 sata.